akatist prepodobnom ocu našem Naumu Ohridskom čudotvorcu. Radost tvoja, Naume sveti, zasija više nebesa, kada višnji tvojim molitvama pogleda na rod ljudski. Zato jednim srcem i jednim ustima uzvikujemo: raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Višnje nebo utehu daruje kada milost Božja u tebi čoveka zastupa. Neprijatelj od toga u tugu tone, a mi ti kličemo: raduj se, smireni putniče pod svodom nebeskim. Raduj se, podvižniče, jer se tvojim molitvama priroda ukroćuje. Raduj se, jer si od savršenog se poučavajući mir njegov učenicima davao. Raduj se, blagodatni čoveče, jer od tvoga prisustva demoni drhte. Raduj se, jer bolesni pred tebe pripadajući Hrista Boga proslavljaju. Raduj se, jer se preko tebe slavoslovlje nemoćnih na nebesima sluša. Raduj se, jer si oplemenio rečju one koji o slobodi snevaju i na Boga se nadaju. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Naume prepodobni, gorski cvete u pustinji, preko tebe sve vera i nada u srcima rađa, iz ljubavi jedan u trojici, put, istina i život postaje nama koji neprestano uzvikujemo: aliluja. O veliki Naume, plode dostojni slave blagočestivih tvojih roditela, ukrase zemlje, koji ruke ka nebu za svakog podižeš, poslušaj ovo od srca otvorenih i očiju suznih. Raduj se, vojniče Hristov, jer si u srcu i duši dete ostao. Raduj se, jer ti um od mladosti reč Božju uzljubi. Raduj se, jer ti anđelski poj samarijansku pesmu zapeva. Raduj se, jer arhangelska revnost istinu i hrabrost u tebi podiže. Raduj se, jer nad tobom nebo detinju glavu blagodaću orosi. Raduj se, jer se pod tvojim nogama zemlja s milošću udvorila. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Mladica plodonosna, poslušanjem zalivena postao si. Hristovom blagodaću učvršćena, nada Kirilometodijevska koja sada rod porađa onima koji kliču Bogu aliluja. Staza se otvori ka hramu duše, ugotvljenom onim koji te kao crnorisca rodi, da bi Hristovim stopama sledio, imajući u svetima Kirilu i Metodiju, smireno mudre učitelje. Blagodareći za to, Gospoda hvalimo i tebi pevamo. Raduj se, Naume, jer te srce u pohod ka istini povede. Raduj se, jer si buru svetsku smirio u monaškoj tišini. Raduj se, jer si oči ka nebesima iz kelije hrabro podigao. Raduj se, jer ti je nauka nad naukama hrana nadsuštna postala. Raduj se, jer si obručnik istine koja oslobađa postao. Raduj se, sapatniče onih koji od vode života piju. Raduj se, jer te je Kiril mudrošću hranio, a Metodije smirenjem pokrivao. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Promisao Boži u tebi plodnu zemlju pronađe, ka spasenju te povede i svetojovansku stazu ti otvori, narod poučavajući, pokajanju privodeći, reč za slavoslovlje evanđelskog poznanja ti podari. O Naume sveti, zbog čega Bogu uzvikujemo aliluja.
Efata, uzviknu onaj koji oči sleporođenom otvori, davalac reči koja godinu Gospodnju objavljuje. Ustima tvojim progovori narodu koji je za istinom žedneo, da bi ti blagodario. Raduj se, jer preko tebe svevišnji vodu živu rodu ljudskom posla. Raduj se, jer te Rastislav mudri kao jednog od svojih učitelja na srce svoga naroda privi. Raduj se, Kirilovo pero nepotrošivo. Raduj se, Metodijeva službo neprestana. Raduj se, jer je Moravska planina zbog tebe i tvojih plodonosna dolina postala. Raduj se, jer si štit vere i koplje istine protiv jere si postao. Raduj se, jer te oni koji sede u smrtnoj senci za ravno apostolnog priznaju. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Anđelski činovi ne zaboraviše na izabrane od roda ljudskog, koji krst svoj noseći, pohitaše da seju seme Hristovo, Kirila i Metodija, Klimenta i Nauma, Savu, Gorazda i Angelarija. Zajedno danas s njima i nebesima pevaju Aliluja. Ne zaboravljamo, o Naume, svetu družinu tvoju, i zato tebi kličemo, raduj se učeniče, jer si reč Kirilo Metodijevsku rasprostranjivao. Raduj se, jer si se za čistotu vere borio. Raduj se, neumorni putniče, po njivi Božjoj neoranoj. Raduj se, svetog Klimenta satrudniče. Raduj se, sabratu Gorazda episkopa Moravskog. Radujte se sa Savom i Angelarijem, neumorni molitvenici. Radujte se, jer iz zemlje u zemlju, kao s neba na nebo, blagodat umnožiste. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Slavu i blagodarnost tebi uznosimo, o Bože sila, neumorna koleno preklonjenja pred ikonom tvojom prinosimo. I za sve što činiš za nas preko izabranog od svetih, Nauma, uzvikujemo svakodnevno, Aliluja. Revnosta tvoja za Hrista umnosrdačnost ti podari. Um ti se otvori za pisanje koje će mnoge razbuditi, koji glasom radosnim govore, raduj se učitelju, jer si mnogima roditelj postao. Raduj se pastiru, jer si Hristu mnoštvo duša priveo. Raduj se besedniče, jer si mudrost ovog sveta posramio. Raduj se vojniče, jer si troglavu zmiju pod noge istinom Hristovom položio. Raduj se, jer si napaćenima uteha postao. Raduj se, jer si pribežište odbačenima. Raduj se, nebeski glasniče volje Gospodnje. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Puteve daleke i raskršća nemila noge tvoje su prohodile. Krst svoj noseći Božju volju si ispunjavao. I zato nam sada spasiteljnu blagodat Hristovu šalješ, da bismo klicali Bogu Aliluja. Arhipastir Adrian je prepoznao volju Gospodnju da reč narod ne porobljava, već spasenje da daje pismom koje će um izbistriti i usta otvoriti, od kojih se čuje neprestano: Slava ti, Gospode, jer si nam Nauma svetog poslao. Slava ti, predvečni, jer si nas njegovim molitvama sačuvao. Slava ti, Gospode, jer nisi koleno preklonjenje njegovo za nas odbacio. Slava ti, Gospode, jer si žedno govorenje naše ka tebi u pismo pretočio. Slava ti, Gospode, jer si zanavek za pastira našeg Nauma postavio. Slava ti, Gospode,
jer Adrijan, tvoj sluga, Nauma u viši čin pred prestolom svetih tajni uzdiže. Slava ti, Gospode, jer tebe radi i mi danas, našem nebeskom zastupniku Naumu, uzvikujemo: Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Kirilo Sveti pređe u naseobine večnosti. Metodije dovede družinu na kraj njive neorane, da bi i sam od Gospoda bio pozvan u nebesku otadžbinu. Zato duše pogubni kušač najezdu podiže na Klimentovu svetu družinu, koja Bogu pevaše Aliluja. Pohitaše braća novi rukohvat pšenice da zahvate uz tok reke Dunavske, novo seme sa glagoljičnom azbukom da poseju među narodima, koji za ljubavlju Hristovom žedne i svetima uzvikuju: Raduj se, Klimente, jer reč Kirilovu sa usta nisi ispuštao. Raduj se, Naume, jer si učitelj života vernima u Hristu postao. Raduj se, Gorazde, jer si na njivi Metodijevoj seme Hristovo da izraste podsticao. Radujte se, Savo i Angelarije, jer se vaš revnosni oganj molitveni pred Bogom ne umanji. Raduj se, o Naume, jer ti svevišnji takvu sabraću podari. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Zemlja koja Pavla apostola pozva, zemlja koja svakodnevno želi da Hrista hvali, zemlja koja je Kirilometodijevska kolevka reči u slavi svetosti postala, zemlja sada Klimento-Naumovska, zemlja Bogu uzvikuje Aliluja. Sa sabratom Klimentom, koji episkopski žezal pred vukom duhovnim uzdiže, Devol i Kutmičevica progon za vas ne postaše, već poletna njiva plodna, u kojoj se seme nauke Hristove poseja i stotine se vojnika reči podiže, da bi i mi sa njima danas, Naume, tebi uzvikivali. Raduj se, jer Kliment kao arhipastir, a ti kao smirena zvezda pred svakom dušom si se pokazao. Raduj se, jer je Ohridsko jezero tvoj plašt u svojoj dubini sačuvalo. Raduj se, jer si Galičicu kao umilnu goru maslinsku pokazao. Raduj se, jer se lav iz pustinje Jordanske u pitomu medvedicu iznedrio. Raduj se, učitelju, jer tvoje stope još odjekuju po tesnim gradskim ulicama. Raduj se, jer je knjige nadahnute i pisma utešna za narod Duh Sveti preko tebe sastavio. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Uteha si, Naume prepodobni, vernima koji žele da se iz mreže ovog sveta izvuku, da bi Gospoda proslavljali, uzvikujući Aliluja. Hram anđela posluži kao nebeska kolesnica u koju se sabiraju molitve za duše pokajničke, koje uzvedene čekaju Božje milosti. Zato verni blagodarno tebi uzvikuju: Raduj se, Naume, jer tvoj život anđelski zablista. Raduj se, jer Mihail Sveti zbog tebe za nas vojuje. Raduj se, jer nam Gavril Sveti blagovesti utešenje. Raduj se, jer Salatil Sveti pohita molitvi i blagodarenju da te nauči. Raduj se, jer Uril Sveti svetlost Hristovu u tebi zapali. Raduj se, jer ti Rafail Sveti blagodat Božju za isceljenje podari. Raduj se, jer Varahil blagoslov Božiji za tvoje ruke prilepi. Raduj se, jer
Jegudil, preko usta tvojih nauči narod da Boga slavoslovi. Raduj se, jer sabor nebeski pazimo za preumljenje uzglašava. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Dugine boje izviru iz tvog jezera, a zvuk utehe snage duhovne obnavlja u svakom ko tebi uzvikuje pevajući Aliluja. Iako drski smeh ovog sveta oko tvog plašta kolo razigrava, ipak ognjeni stub verne pridiže, da kolena u tvojoj obitelji priklanjaju i da u tihosti srca uzvikuju. Raduj se, jer si mir Hristov za nas sočuvao. Raduj se, jer si od Gospoda izmolio da do kraja vekova sa pastvom ostaneš. Raduj se, jer se zemaljsko počivalište tvoje nova Gecimanija za molitvu pokaza. Raduj se, molitveni stube od kog su neprijatelji prinuđeni da odstupaju. Raduj se, jer vekovi prođoše, a ti, Naume sveti, večno čeda očekuješ. Raduj se, uteho vernih, lekaru nemoćnih, podstreče monaha. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Velik si ti pred Gospodom, Naume sveti ugodniče, poštovan u vrtu nebeskom, proslavljen od vernih koji uz tebe nađoše tiho pristanište, od tada Gospodu uzvikuju Aliluja. Nemilo imamo na usnama, budući siromašni rečima koje žele da dela Božja preko tebe učinjena prikažu, no ipak govorimo, raduj se, jer imaš srce detinje, radosno. Raduj se, jer si dušu za Hrista obručenu i mužastvenu narav pred ugnjetavačima ovog sveta pokazao. Raduj se, sotrudniče i saputniče onih koji evanđelski glas kroz pismo narodno prostiru. Raduj se, jer revnost tvoja nepravdu visokoumlja među pridošlima na svet potopi. Raduj se, jer je huškač pod nebeski treperio od Hristove blagodati u tebi udomljene. Raduj se, jer isceljenja i utešenja Gospod preko tebe neprestano daruje. Raduj se, tiho pristanište u kome je Božja barka ukotvljena. Raduj se, oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. O Naume, neprestani pred Gospodom zastupniče, stube nepokolebljivi istine, visoka goro nade koja do podnožja nebesnog dopire, ljubav je Božja utkana u kivot tvoga zemnog prisustva. Neka nas neprestano tvoja ruka blagosilja i pred Bogom trojičnim grehove naše pokriva, da bismo postojano uzvikivali njemu Aliluja. Prepodobni oče Naume, moli Boga za nas. O Naume, neprestani pred Gospodom zastupniče, stube nepokolebljivi istine, visoka goro nade koja do podnožja nebesnog dopire, ljubav je Božja utkana u kivot tvoga zemnog prisustva. Neka nas neprestano tvoja ruka blagosilja i pred Bogom trojičnim grehove naše pokriva, da bismo postojano uzvikivali njemu Aliluja. Prepodobni oče Naume, moli Boga za nas. O Naume, neprestani pred Gospodom zastupniče, stube nepokolebljivi istine, visoka goro nade koja do podnožja nebesnog dopire,
ljubav je Božja utkana u kivot tvoga zemnog prisustva. Neka nas neprestano tvoja ruka blagosilja i pred Bogom trojičnim grehove naše pokriva, da bismo postojano uzvikivali njemu: Aliluja. Aliluja. Višnje nebo, utehu daruje kada milost Božja u tebi čoveka zastupa. Neprijatelj od toga u tugu tone, a mi ti kličemo: Raduj se, smireni putniče pod svodom nebeskim. Raduj se, podvižniče, jer se tvojim molitvama priroda ukroćuje. Raduj se, jer si od savršenog se poučavajući mir njegov učenicima davao. Raduj se, blagodatni čoveče, jer od tvoga prisustva demoni drhte. Raduj se, jer bolesni pred tebe pripadajući Hrista Boga proslavljaju. Raduj se, jer se preko tebe slavoslovlje nemoćnih na nebesima sluša. Raduj se, jer si oplemenio rečju one koji o slobodi snevaju i na Boga se nadaju. Raduj se, Oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Radost tvoja, Naume sveti, zasija više nebesa kada višnji tvojim molitvama pogleda na rod ljudski. Zato jednim srcem i jednim ustima uzvikujemo: Raduj se, Oče prepodobni Naume, jer nam tvojim molitvama nebeska blagodat srca i duše isceljuje. Molitva svetom Naumu Ohridskom, čudotvorcu. Pokrovitelju nebeski, silo Božja koja se u telu ljudskom projavljuje, preko molitve koja čoveka ozaruje, Naume sveti, Oče prepodobni, pripadajući i danas pred tvoje noge neumorne, koje evanđelsku istinu sejahu, celivajući tvoju ohristovljenu desnicu, molbu nedostojnu tebi šaljemo. A i često koleno preklonjenje od tela slabog prinosimo, da bi nas ti, svetinjo Gospodnja, imao u okrilju pred njim i da bi za nas izmolio mir duše od sada i do veka, od sagrešenja zaklon tihi, onaj koji spisak dugovanja razvejava, postojani čuvar kroz sve dane života našeg zemnog. Tako, od tebe čuvani, uz Hristove noge glavu da odmorimo, veru da sačuvamo i sa nebeskim zborovima da pevamo: Svet je, svet, svet, Gospod Savaot. Molitva za one koje neprijatelji ugnjetavaju. Oče prepodobni Naume, učitelju vere, u koga Hristos blagodat izliva i čiju molitvu ne odbacuje, zastupaj, Oče sveti, pred Gospodom čedo tvoje, koje, evo, pred Boga trojičnog sada preko tebe hita. Neka onaj koji je tebe pomilovao pogleda i isceli slugu svoga od dejstva drskog neprijatelja na dušu njegovu. Tvojim molitvama, Naume sveti, neka se odagnaju od njega svi pukovi demonski koji su zbog njegovih padova navalili na njega i dušu njegovu pritiskaju. Pohitaj, Boži ugodniče, da bi se spasao ovaj sluga nedostojni od svakog maštanja prouzrokovanog od lukavog, i tako, dolazeći k tebi, da blagodari na tvome zastupništvu i da proslavlja Boga koji, evo i sada, tvojim svetim molitvama ne pogubljuje sazdanje ruku svojih. Amin.
Tropar prepodobnom Naumu Ohridskom čudotvorcu. Glas osmi. O snishođenja gospodnjeg, o ljubavi Božije izlivene, za narod nebeskog pokrivala. Preko tebe, veliki Naume, nadu našu na gospoda polažemo. Ime ti prizivamo, srce si čistimo. Moli se za nas, anđele crkve koja te proslavlja, za narod koji pred tobom kolena preklanja. Veličalen. Veličamo te, učitelju vere koja spasava, Naume sveti čudotvorče. Nadaleko o tvojim čudesima propovedamo i tako Hrista Boga proslavljamo, koji te sasudom blagodatnim, nepotrošivim, pred vaseljenom pokaza. Kraj delu, slava i hvala Bogu.